U ovoj priči imamo mnoge pouke i poruke, mnoge mudrosti i koristi, a od njih ćemo navesti sljedeće. Prva je to da se iskrenost i povjerenje uvijek isplate. Da se iskrenost i povjerenje, čednost i poštenje uvijek isplate. Hadidža radijallahu anha nije mogla ni sanjati da se interesuje, odnosno da odabire za budućeg supruga posljednjeg Allahovog poslanika. Ne već je ono zbog čega se Hadidža radijallahu anha zainteresovala za njega, ono zbog čega ona zanemarila to njegovo neiskustvo u poslu, bilo upravo to što je izuzetno cijenila te rijetke ljudske vrline, karakterne osobine, kao što rekoh, iskrenost, povjerenje, čednost, poštenje Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Druga korist iz ovog događaja i nama pouka i poruka jeste ta da ovaj događaj pokazuje Hadidžinu inteligenciju i status, jer je vidjela Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao svog potencijalnog muža. Dakle, cijenila je pravi hajr. Dakle, prvo, to da se ti kvaliteti i te moralne karakterne osobine itekako cijene i uvijek se isplate čovjeku, a drugo, dokaz Hadidžine radijallahu anha, inteligencije i njenog statusa koji se vide u njenom interesovanju za ovakvog čovjeka, pojedinca koji se odlikovao i okitio ovakvim karakteristikama i njen odabir njega. Treća mudrost i korist je se to što nam ovaj događaj dokazuje da je halal zaljubiti se, da je halal voljeti, da je halal, da je dozvoljeno interesovati se za nekoga, samo se to mora na halal, na dozvoljen način sprovesti, ka halalu se usmjeriti i kanalisati. Dakle, nema ništa sporno u tome da se čovjek zaljubi, u tome da čovjek voli, u tome da se čovjek zainteresuje, ali se mora na dozvoljen, na halal način sva ta osjećanja usmjeriti i kanalisati, sprovesti. Četvrto, to da je Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem trebala podrška za buduću misiju. Allah mu je dao ženu koja će mu to i biti. Ta podrška, taj oslonac, a činjenica je da svakom muškarcu treba osoba koja će ga pomagati, koja će ga savjetovati, koja će ga podržavati i tješiti, a najčešće je to upravo životni saputnik, njegova supruga. Iako muškarci vole da se u javnosti prikazuju jakim, odlučnim, ipak im treba žena koja će ih podržavati, koja će im biti oslonac u svemu. Allah subhanahu wa ta'ala je Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam odabrao Hatidžu radijallahu anha da mu ona bude ta vjerna osoba, ali i osoba podrške, savjeta i utjehe u teškim momentima.